U vjerodostojnoj predaji koju bilježi Buhari i Muslim u svojim sahihima stoji od Enesa ibn Malika radijallahu anhu varda da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru od svojih žena mjesec dana. Zakleo se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da neće prilaziti svojim ženama mjesec dana. I ovdje smo dužni pojasniti jedan detalj, jer ljudi koji pročitaju hadis u cijelosti dolazi do pogrešnog razumijevanja hadisa, pogrešnog tumačenja i pogrešne interpretacije. Jer cijeli hadis glasi ovako: Sakata an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam min farasihi, da je Muhammed sallallahu alayhi wa sallam pao jednom prilikom sa svog konja i da je povrijedio tom prilikom mubarek njegovu desnu stranu, znači rame i potkoljenicu, kako se navodi u Buharinoj zbirci. Dalje nastavlja hadis i onda se kaže povukao u svoju odaju koja se naziva mešrube. A mešrube je posebna odaja koju je koristio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da sjeli nekada sa svojim ashabima i da prima delegacije i tako dalje. I u toj prostoriji, u toj sobi, ništa nije imalo osim hasure ispletene od palminog, od palmine kore. I, kaže, okačeno na vrhu malo šaira, odnosno ječma. To je sve što je imalo u toj prostoriji. I kaže Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, onaj naljutio se na svoje žene i zakleo se da im se neće približavati mjesec dana. Sve ovo, dakle, jedan hadis. I ashabi koji bi mu dolazili, on bi klanjao sa njima u toj prostoriji i mamio bi im sjedeći. Nakon što je prošlo od tog mjeseca 29 dana, on je krenuo da se približava svojim ženama. Dakle, istekle ta... Sada postavlja se pitanje zašto, i ashabi pituju, ja Rasulullah, ti se zaklao mjesec dana. Kaže, ovaj mjesec ima 29 dana. Jer u hidžreskom kalendaru ima mjeseci koji imaju, jel, 30 dana, a ima neki koji imaju 29 dana. E sada, ljudi koji ne čitaju komentar hadisa, oni na osnovu ovoga što čuju ili pročitaju, shvataju da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije išao u džemat punih mjesec dana, nego je klanjao u toj prostoriji. I shvataju da je sasvim dozvoljeno imamu da klanja sjedeći, a da džemat klanja stojeći. Međutim, istina je sasvim drugačija. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zbog te povrede, nakon što je pao s konja, zbog te povrede nije mogao da predvodi ljudima namaz stojeći, nego je sjedio i kada je završio namaz, obratio se ashabima koji su bili tu, kaže, kada klanjate za nekim imamom, kada on učini tekbir i vi učinite tekbir, kada ode na ruku i vi idete na ruku, kada ide na seždu i vi na seždu, i tako dalje. Sve dok ne završi namaz. Dakle, to je bio razlog i to je trajalo svega par dana dok Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije ozdravio. Kada je ozdravio, nastavio je normalne svoje aktivnosti, jedino što se nije sastajao sa svojim ženama punih mjesec dana. E tu sada nastupa ona predaja koju smo spominjali na jednom od naših druženja, kada je Omer ibn Khattab, kada su mu rekli da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem otpustio, talaka azvađu, znači da je dao talak, razvod, da je razvao svoje žene. Jer osoba koja je to prenijela Omer ibn Khattabu nije dobro razumila propis. Kaže, razvao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sve svoje žene. I Omer ibn Khattab se mnogo nasikirao, iznervirao. Jer njegova čerka, je li tako, Hafsa, bila je supruga Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I prvo što mu je prošlo kroz glavu jeste da nije ona, ne daj Bože, nešto nažao učinila i da nije ona bila sebet, da se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iznervira i sekira i tako dalje. I onda dolazi, pred vratima je, kaže, stražar i ne dozvoljava niko da uđe kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Bilo je tu dosta ashaba, međutim,
kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u svojoj toj prostori u Mešruba i kaže ne dozvoljava da niko uđe, bar neko vrijeme. Dakle, to je bio sami trenutak kada je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem se zakleo da neće prilaziti svojim ženama. Omer ibn Khattab tri puta traži izun. I ovaj što je na vratima ulazi i traži izun kod Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ništa ne izgovara. I treći put kada je Omer ibn Khattab već izgubio nadu i krenuo da ide, tada dolazi straže, kaže dozvolio to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I tu je poznata ona predaja kada Omer ibn Khattab onaj želio da nasmije, da oraspoloži Božji poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I rekao mu, mi dok smo bili u Mekki, jel tako, mi smo, iako nismo imali nešto posebno imetka, onaj, mi smo bili, vodili smo glavnu riječ u kući. Mi smo bili muškarci u pravom smislu. A onda kad smo došli ovamo u Medinu, kad smo učili hidžu, nemamo ni ovamo nešto posebno imetka, ali žene traže od nas da im nabavimo zlato, da im nabavimo ogrlice, da im nabavimo narukvice. I kaže, poprimile su ponašanje od ensariki ovdje i kaže, već gubimo kontrolu nad ženama. I Muhammed sallallahu se toga raspoložilo, nasmijao se i nakon toga je uspostavljena, da kažemo, neka komunikacija. E sada ovo govori da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bešer, da je čovjek, da je bilo trenutaka kada se i naljuti, kada se i rasrdi, ali se uglavnom ljutio i srdio kada su Allahovi propisi u pitanju. Kada su Allahovi propisi u pitanju. Jer kao razlog zašto se naljutio na svoje žene spominje se zato što su neke od njih tražile malo više imetka. Ummahatul mu'minat, ne smijemo njima ništa loše govoriti, ono su naše majke, pravovjerni. Ali sve ovo Allah dao da se dogodi da bi mi, kada smo u braku, bolje razumjeli brak i da se često mogu dešavati te nesuglasice i potražnje od naših žena i da znamo kako da to apsorbujemo i da to na najbolji način riješimo. I ovdje želim malu digresiju da napravim, jer mnogo ima, Arapi kažu, hurafat, priča, izmišljenih priča o tome kako određene osobe, određena ulema, priješnja, današnja, kako je nenadmašna po pitanju ibadeta, po pitanju učenja Kur'ana, po pitanju odnosa prema svojim ženama, pa ljudi tu preteruju. Pa kažu za nekoga da je u Ramazanu prouči 60 hatmi. Pa za nekoga da je 40 godina klanjao onaj sa jacijskim abdestom sabah. Pa kažu za drugog, trećega, da nikada nije svojoj hanumini rekao. Nikada nije se sa hanumom onaj porečkao. Dakle, razne te priče. Međutim, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao najbolje stvorenje, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, noću bi i klanjao i spavao. Onda onaj sastajao bi se sa svojim ženama. Vidimo situacije kad bi došlo do nesuglasica u kući Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Sve je to nešto što je normalno, sve je to nešto što je prirodno, što se dešava. I nemojmo ljude neke od našeg ćefa uzdizati iznad Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To nepribližavanje ženama i ta sankcija podrazumijeva da nemamo odnos sa njim. To znači nepribližavanje. I to znači ta sankcija. I Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa u 34. ajetu detaljnije pojašnjava to. Pa da obratimo pažnju na ovaj kuranski ajet. Estaizu billah. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ljudi, muškarci, supružnici, oni su odgovorni nad svojim ženama. Imaju odgovornost. Zato što je Allah dao prednost jednima nad drugim. I zato što muškarci su dužni وبما أنفقوا من أموالهم da udjeljuju od svog imetka. Dakle, prednost muškaraca nad ženama jeste u odgovornosti. To je prednost.
Dakle, kavamun, muškarci su odgovorni da izdržavaju svoje žene i da udjeljuju, da im daju od imetka. I to je prednost, dakle, sama odgovornost. فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ حَافِظَاتٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهُ. A one čestite, poslušne žene, su one koje čuvaju u odsustvu svog muža ono što treba da čuvaju. Šta treba da čuvaju? Čast, obraz i imetak svog muža. Dakle, onaj, i dalje, ovaj treći dio ajeta je najbitniji za nas, za ovu temu. وَالَّتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِذُوهُنَّ وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَضْرِبُوهُنَّ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا. A one, vaše supruge, za koje se plašite, pazi ovaj izraz, plašite se da budu neposlušne, onda ćete ih prvo posavjetovati, pa ćete se izdvojiti od njih u postelji. Dakle, to je taj hedžr, to je to nepribližavanje, to je ta sankcija. A onda, nakon toga, ćete ih blago udariti. Vodribuhun. Ako vam budu poslušni i postanu poslušne, onda nakon toga ne smijete im nikako nasilje i zulum činiti. Ovdje ćemo se malo i kratko zadržati. Na osnovu kuranskog ajeta koji je proučen i koji danas komentarišemo, maksimalni period koji može, u kojem može čovjek, muškarac, supružnik, da učini hidžru od svoje žene, jeste, kako se navodi, 4 mjeseca. I kada se čovjek zakune i kaže, neću, tako mi Allaha, imati odnos sa tobom i neću ti se približavati, kaže, recimo, 2 mjeseca. Nakon što završi taj period, on je onda dužan i obavezan da se približava svojoj ženi ako je ona ispunila te nekakve zahtjeve koje on ima. Međutim, ako muškarac, pazite sad ovo, ako muškarac kaže ženi, tako mi Allah, neću se tebi približavati 6 mjeseci. Nakon što isteknu ova 4 mjeseca spomenuta u Kur'anu, žena tada ima pravo da, ako im se on ne vrati i ne bude htio da ima odnos sa njom, ona ima potpuno šerijetsko pravo da traži razvod. Bez obzira što se on zakleo 6 mjeseci, to nije u okviru Kur'ana. Maksimalno 4 mjeseca. I zato se spominje da je Omer ibn Hatab pitao svoju čerku koliko Hafsu, koliko može žena bez svog muža, u smislu odnosa, kaže 4 mjeseca. I onda na osnovu tog njenog mišljenja, Omer ibn Hatab kaže, tako mi Allah, neću dozvoliti da niko od muđahida vojnika boravi u džihadu van svoje porodice duže od 4 mjeseca. I ovo je sada nauk i poruka nama. Oni koji odlaze da rade, to sam prije neki dan spominjao, da rade i traže imetak na zapadu, odsustvuju od svoje kuće i tako dalje. Gledajte da to ne bude duže od 4 mjeseca. Neka vam taj period bude maksimalna i krajnja granica. I nemojte onaj prevazilaziti i prelaziti Allahove granice. Jer Allah je dao prirodu žene takvom i ne trebamo mi izigravati onaj da smo mi nešto posebno i da su naše porodice nešto posebno onaj bogobojazne. Generacija sahaba je najbolja generacija, pa žene kažu to je taj period. Dobro. Ovdje, kod ovog ajeta, i sura Nisa 34. ajet, one koje se bojite da će biti neposlušne. Dakle, bojite se da će biti neposlušne. Braćo, vama se obraćam. Dakle, prvo džematlijama, muškarcima, muževima. Ti imaš pravo da ove 3 sankcije etapno sprovodiš, tek onda kada si svoje obaveze ispunio. Koje su tvoje obaveze? Da budeš autoritet u svojoj porodici. Šta znači biti autoritet?
da budeš muškarac, da budeš glava porodice. Da si ti taj koji izdržava porodicu. Da si ti taj koji doprinosi. Da si ti taj koji je bukvalno glava porodice. Ne može, neprirodno je, nije islamski, da čovjek koji izigrava čistačicu u kući, ženu u kući, dakle, izležava se, leži, a žena mukotrpno radi da bi onaj pribavila nešto sredstava za kuću, za porodicu, on se izležava, ne radi apsolutno ništa, žena radi i da on nakon toga hoće da sprovodi ovo i da on se odvaja od nje u postelji, hoće on da je neke sankcije, hoće on da je udari, ne može tako. Ti nemaš pravo, nisi stekao to pravo. Pravo stičeš tek onda kada budeš ispoštavao ove postulate braka koje je postavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to je da budeš kavamun, da budeš onaj koji izdržava svoju porodicu. Kada si autoritet u svojoj porodici, kada izdržavaš svoju porodicu, kada ne činiš harame po pitanju braka, u smislu da sad ti imaš prileženice, neuzubila, imaš tamo svoje nekakve konkubine, imaš svoje žene s kojima se dopisuješ, djevojke, onaj, sa njima flertuješ i tako dalje, i onda nakon toga očekuješ da ti žena bude poslušna. Nemaš pravo da tražiš ovo. Dakle, sve to kad ispuniš i obaveza prema svojoj porodici, prema svojoj ženi, prema djeci, onda idu ove sankcije. Kada primijetiš da će žena biti neposlušna, ne direktna neposlušnost, nego kad polako osjećaš da više nije to ona žena na koju si navikao, da ti pogledom, jednostavno da vam pogledi govore sve. Već polako zamućen pogled. Već polako nije to, ne razumijemo se. Onda sjedni se svojim halom. Mi to nemamo tu praksu, braću. Nemamo praksu. Znači, da kad se javi problem ili naslutite da će biti problema, da sjedneš sa svojom ženom. I kažeš joj lijepo, draga moja, ti si moja jedina ljubav. Ja primećujem da ima malo nekakvog hira, nekakve doze neposlušnosti to. Ja te molim u ime Allaha. Eto, ja se trudim da zaradim. Trudim se da budem što više sa vama. Trudim se da budemo zajedno. Trudim se da ti pomognem. Dakle, ako bilo šta ima što kod mene primjećuješ, ja ću se truditi da promijenim. Ali te molim da ne nastavljaš sa tim i tim navikama koje meni smetaju. Jer supružnici trebaju da se utrkuju. Utrkuju, festebikul hajrat, utrkujte se u dobro, to između ostaloga znači da se supružnici utrkuju da jedno drugom udovolje. Prema hadisu, kad pogledaš svoju suprugu, jel, pogleda milosti, Allah tebe pogleda. Kada je uzmeš za ruku, spadaju grijesi sa prstiju, kao kad spada voda kada se uzima abdest. Dakle, onaj, na taj način. Ako i nakon toga nastavi sa neposlušnošću, onda ide ovo što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pribjegao, a to je izdvajanje u postelji. Ne duže od 4 mjeseca. Ako i nakon toga žena je neposlušna, onda imaš pravo da je blago udariš. Pojašnjavali smo to. Nikako da je ostavljaš modrice. Nikako da ugroziš njene vitalne organe. Nikako da je naneseš onaj teške i jake bolove. I spomenuli smo također da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada, iako je postoji mogućnost, nikada ni jednu od svojih žena nije udario niti podigao ruku na njih. Šta mi radimo? Mi apsolutno postupamo suprotno od kuranskog ajeta i prakse Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi odmah idemo na ovu treću metodu, ali ni nju ne poštujemo, nego preterivamo. I odmah puca šamar, odmah nogom stomak, leđa i tako dalje, povrijedi se žena i onda očekuješ nakon toga da ti bude poslušna i pokorna. Dakle, to je neshvatljivo i nemoguće. Ako nakon tog
te treće sankcije. Žena se vrati, da kažemo, u normalu, bude poslušna, pokorna, onda nakon toga se nastavlja normalna život. Dakle, to znači, braćo, hijđr nisa, to je prva tema. Dakle, da rezimiramo, idemo sada do drugu temu, malo smo odužili. Dakle, prva tema, da imamo pravo da nakon što se posavjetimo svoju ženu, da imamo pravo da ne budemo sa njom, da ju uskratimo postelju, da ju uskratimo bračni odnos najduže 4 mjeseca. I da nakon što prođu ta 4 mjeseca, to ne znači razvod braka, to ne znači da ćeš imati sankcije. Nakon 4 mjeseca, kako se kaže u kuranskom ajetu, ili ih lijepo vratite, odnosno nastavite normalan život, ili ih na najljepši mogući način razvedite. Nakon 4 mjeseca čovjek treba da raščisti sam sa sobom.